Zvoju bih, dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledaoci. Kantonalna uprava za inspekcijske poslove Zeničko-Dobojskog kantona zabranila je pripremanje i posluživanje hrane u sportsko-rekreativnom centru Ajdinovići kod Olova nakon što je 12 djece hospitalizirano zbog sumnje na trovanje hranom. Uzeti su uzorci hrane i vode te neophodni brisevi. Do rezultata laboratorijskih nalaza centar Ajdinovići neće raditi. Sinoć oko 22 sata 10 uveče primljena su dva mladića na pedijatrijsko odjeljenje bolnice Srbije u istočnom Sarajevu koji su početkom nedelje počeli svoje pripreme u kampu Ajdinovići. Unazad dan pojavio se proliv praćen povraćanjem, skok temperature kod dvojice momaka koji su kod nas primljeni, uzrasta 14 i 16 godina. Znači, inspekcija, znači, odradila svoj posao, uzela analize, sve onaj, odnijeli i sad čekamo dalje, znači, kad se oni obrate nama, mi ćemo znati obratiti vama i to je to. Znači, ostalo tipa što neko kazu, portali pišu i bilo što sad neko nagađa, sve to pusto nagađa. Da, a ili radi sada centar Ajdinović ili? Ne. Ali Adel Mustafić izašao je iz pritvora uz kauciju od 1 000 000 maraka. Prvooptuženi u predmetu Pravda proveo je više od 3 godine u ćeliji kazneno-popravnog zavoda u Sarajevu zbog sumnje da je od 2009. do 2016. godine organizovao kriminalnu grupu koja je između ostalog nezakonito knjižila i preprodavala nekretnine uglavnom umrlih osoba na području kantona Sarajevo. Prema optužnici, ovim radnjama stekli su protivpravnu imovinsku korist veću od 10 000 000 maraka. Deli Mustafiću je zabranjeno napuštanje adrese prebivališta, što znači da će se braniti sa slobode, ali će biti u kućnom pritvoru. U Ljubiji kod Prijedora protest upozorenja građana zbog, kako kažu, brojnih obećanja aktuelne vlasti u gradu koja nisu ispunjena. Urušena infrastruktura iz priratnog doba prijeti sigurnosti građana. Dio Ljubije nema pitku vodu, kažu mještani, i dodaju da je to samo kap u moru njihovih problema. Gradska uprava, tvrdi predsjednik mjesne zajednice, oglušila se na ekološku katastrofu koja prijeti Ljubiji jer su zidovi kanala u koji se slijeva kanalizacija potpuno urušeni. Kanalizacija koja je neriješena, djeca su u pitanju, ulične rasvete, ove stare ruine zgrade, da kažem, to se treba porušiti. Onama niko zaista ne vodi računa. Vrlo loše. Nikad loše nije bilo. Ono što ću vrlo brzo reagovati, poslati ekipu da sagleda o čemu se radi na tom odronu, jer koliko sam dobio informacije, taj odron je odmah na početku kanala negdje koji gravitira bivšoj bolnici staroj u Ljubiji. Iz uprave Mostarskog aluminija mole radnike za strpljenje. Osiguran je, kažu, dio sredstava potrebnih za isplatu otpremnina, te se poduzimaju svi napori kako bi se najkasnije do naredne sedmice osigurao cjelokupan iznos. Resorni ministar Nermin Đindić kazao je da Vlada Federacije ima novac za uvezivanje radnog staža radnicima koji na to imaju pravo, te da se čeka odgovor iz uprave kako bi se krenulo sa realizacijom. Također, uprava na čelu sa Draganom Pandžom nije informisala resorno ministarstvo o visini otpremnine koje bi trebala isplatiti, kao ni broju radnika koji na to imaju pravo. Bez obzira na to, radnici prstom upiru Vladu Federacije i resornog ministra. Da bi se krenulo u jednu takvu aktivnost, uprava treba da dostavi spiskove sa pojedinačnim i ukupnim iznosima potreba za takve vrste radnika. Mi, nažalost, još nismo dobili te spiske. Dakle, očekujemo kooperativnost sa druge strane da uprava i nadzorni odbor sjedu i da dogovori, pregledaju i dostave dokumentaciju po kojoj bi mi krenuli u proces da iznađemo sredstva i pomognemo tim ljudima. I dalje stojimo na raspolaganju i dalje ćemo pomagati onako kako smo rekli. Ali bez dokumentacije i bez zahtjeva ne možemo. Građani na jugu Mostara ne odustaju od nauma da spriječe izgradnju trase koridora 5C kroz ovaj dio grada. Jutro su se okupili u naselju Kosor i prvi put na ovaj način izrazili svoje nezadovoljstvo. Nekoliko stotina građana u južnom dijelu Mostara mirnim protestom u Kosoru kod Blagaja poručilo je federalnim vlastima i čelnim ljudima javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine da ni po koju cijenu neće dozvoliti buduću gradnju trase na koridoru 5C koja bi prema planu trebala proći kroz ovaj dio Mostara. Šteta bi u tom slučaju, poručili su, bila ogromna, a posljedice nesagledive.
Mi smo oštećeni na sve moguće načine, a što je najgore, oštećeni smo za međuljudske odnose koje je politika nama nametla. Ne damo politiki u ovo da se miješa. Ja ću biti prva na živom zidu. Ovdje neće niko sa mašinom proći preko moje zemlje. Značajan dio populacije u ovim naseljima čine povratnici Srbi. Osim federalnih vlasti, okrivili su i međunarodnu zajednicu koja je bila najglasniji zagovornik povratka prije dvije decenije. Nisu se vratili, pa smo posadili to. Sad naruše to. Gune nas. Gune nas odavle. Evo, da nema mjesta za autoput, evo brda. Mi bi bo pustili da prođe. Građani podržani od nevladinog sektora u bližoj budućnosti imaju samo jedan cilj. Znači, mi želimo samo jednu stvar, javnu raspravu, na kojoj neće doći 5 ljudi, ona će biti u Narodnom pozorištu i tu će biti 500 ljudi. Morat će odgovoriti na ova pitanja. Znači, svi oni koji su kreirali ovaj dogovor sa ciljem da se napravi ovdje koridor i da se rastjera ovo stanovništvo sa ovih prostora, moraju znati da se moraju vratiti u zakonski okvir. Nezadovoljni građani, struka i aktivisti složni su da bi najisplativija trasa bila ona kroz obronke Podveležja, čime bi, kako tvrde, zaživio i ovaj kraj i istovremeno se sačuvalo najplodnije zemljište u Hercegovini. Glasile su se i Autoceste Federacije, navode da oni nisu odlučivali o trasi autoputa. Ovo preduzeće nije bilo nosilac pripreme prostornog plana, niti nosilac izrade prostornog plana s posebnim obilježjima, između ostalog i javnih rasprava. Navedeni poslovi su u nadležnosti Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Prilikom odabira optimalne trase autoceste na području Mostar-Jug-Buna urađena je multikriterijska analiza varijanti trase sa prijedlogom najpovoljnije opcije. Vlada Federacije je proglasila javni interes za izgradnju dionice Mostar-Jug tunel Kvanj na trasi koridora 5C i svakako će svi koji imaju zemljište ili objekte na trasi biti adekvatno obeštećeni, navode iz autoceste. Privrednici u Republici Srpskoj traže sastanak sa predstavnicima vlade zbog poskupljenja struje za industrijske proizvođače. Kako ističu, strahuju da će poskupljenje utjecati na poslovanje njihovih preduzeća. U Privrednoj komori kažu da će se sljedeće sedmice sastati sa predstavnicima poslovne zajednice. Zaključak koji bude donesen bit će upućen Elektroprivredi i vladi. Podsjećamo, Elektroprivrede planiraju da od 1. septembra povećaju za oko 5% cijenu struje za 1073 privredna subjekta, dok bi cijena niže tarife bila veća 40%. U slučaju da dođe dakle do dodatnog povećanja cijene električne energije, da će se to negativno odraziti ukupno dakle na privredu, a posebno dakle na ona privredna društva koja su veliki potrošači i kojim i mali procenat povećanja cijene značajno utiče na ukupno poslovanje. Cijena električne energije sa najavljenim uvećanjem je u prosjeku 38 eura po megavat satu. Prema našim saznanjima u Federaciji Bosne i Hercegovine, ta cijena je veća za više od 30%. Čini se da Bosna i Hercegovina nikada nije bila dalja od Evropske unije. O reformama više niko i ne priča, zapetljali su se u bošnjačko-srpsko-hrvatske blokade. I umjesto da se ispunjavaju obaveze, sve opet tradicionalno stane na raspodjeli političkog plijena. Nema vlasti, nema reformi, nema napretka. Šanse Bosne i Hercegovine da postane članica Evropske unije veoma su daleke. Etničke podjele, pravna nesigurnost, korupcija dobija sve više maha. O reformama i poglavljima za Evropsku uniju više niko i ne govori. Tu uopšte nije bio fokus rada bilo kakvih institucija. S jedne strane, dakle, znamo da je formiranje vlasti na svim nivoima preduslov za početak rješavanja prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Međutim, vidimo da posljednjih nekoliko mjeseci nema značajnijih pomaka. Svi izvještaji koji dolaze iz Brisela jasno su detektovali probleme Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Vladavina prava, jačanje demokratskih institucija, reforma javne uprave, kao i jačanje privrednog razvoja i konkurentnosti. Osim što su deklarativno za EU put, iskren motiv političkih elita u Bosni i Hercegovini ne postoji, jer u tom slučaju njihova pozicija svakako neće biti osnažena. Ne bih zapravo rekao da Bosna i Hercegovina ništa ne čini na putu ka Evropskoj uniji,
Bilo je dakle, pozitivnih koraka, pozitivnih pomaka, ali imate situaciju kada politički lideri kažu jedno, a urade nešto sasvim drugo, bilo da to rade iz toga što zapravo u potpunosti zanemaruju to što su rekli, zanemaruju put ka Evropskoj uniji, ili se zapravo sa drugim političkim liderima ne mogu dogovoriti. Informacije koje se provlače po medijima su da bi Danska, Francuska i Holandija mogle zaustaviti proces proširenja za zemlje Zapadnog Balkana. Prema pisanju Euronewsa, sve više građana zemalja članica Evropske unije su protiv daljeg proširenja Unije. Odlazeći šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini upozorava lidere da se uozbilje i da formiraju vlast. Zaista je važno, dakle to utiče na vaš odnos sa Evropskom unijom, do kojeg je nama jako stalo. Dakle, vi jeste dio Evrope, Evropske zajednice i svima je u interesu da se to pitanje riješi što prije. Osnovni problem BH lidera decenijama su laka obećanja bez izvršenja, zato pomaka skoro da i nema. Oni koji pretenduju da budu vlast u Bosni i Hercegovini ne žele da pristupe tim ranije preuzetim obavezama. Politika direktnog miješanja odavno je zanemarena. Također i politika gledanja kroz prste. Bosna i Hercegovina mora pokazati ozbiljnost i provoditi reforme. Realno gledajući trenutno stanje, male su šanse, ali drugog izbora nema. Zoran Tegeltija ispunjava uslove za imenovanje. Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine završila je provjeru istinitosti informacija koje je kandidat za predsjedavajućeg vijeća ministara naveo na obrascu izjave Centralne izborne komisije. Izvještaj o provjeri proslijeđen je državnom predsjedništvu. Nije problem u Zoranu Tegeltiji, s kojim nemamo problem da bude mandatar. Problem je što se Milorad Dodik odlučio za nepoštivanje zakona i nedostavljanje jednog tehničkog dokumenta, izjavio to predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Ne postoji nikakva šansa da ja glasam za mandatara prije nego li se dostavi AMP, jer postupam i postupaću po zakonu poštujući ranije usvojene odluke predsjedništva Bosne i Hercegovine, a koje se u ovom konkretnom slučaju tiču NATO integracija. Prema tome, sjednica će biti kada se ispune zakonski uslovi. Onakvim stavom Dodik žrtvuje Tegeltiju, kazao je Komšić. U Dnevniku 17 toliko, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i doviđenja.